kraju servis održavanja, jer se ovdje stvorila mogućnost da na osnovu ovog placa koji smo dobili odradimo projekat onakav kakav zahtjeva jedan savremeni sistem koji je danas spreman da gre dobar deo grada, možda 70-80% Da li ovakav način rada pruža uštede u potrošnji mazuta? A u tome je ceo cilj ovog projekta i kompletnog programa KFE-a, zato što sa ovom opremom, ovim sistemom imamo preko 33-35% uštede kompletno na mazutu. Ako bi se stvorila mogućnost povezivanja na gaz, gdje mi imamo mogućnost i sa godinicima sa kotlovima, krenulo bi se sa iskorištavanjem još bolje da stepena iskorištenja toplote preko ekonomajzera, gdje dobijemo još preko 7-8% u potrošnji iskorištenja, jer se ti gasovi prolaze, izgubni gasovi prolaze, ekonomajzer dogrevaju povratnu vodu i poboljšavaju se iskorištenja.